Međunarodni predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko rekao je danas da će građani Bosne i Hercegovine u zemlje Evropske unije bez viza moći da putuju tek na jesen. Odobravanje bezviznog režima trebalo bi da objave komesar Evropske unije za spoljnu i bezbjednostnu politiku Catherine Ashton i ministar inostranih poslova Španije Miguel Ángel Moratinos. Na ministarskoj konferenciji 2. juna u Sarajevu najavio je visoki predstavnik. Incko je rekao danas u Sarajevu da bi predstavnici vjerskih zajednica trebalo da budu aktivni u predstojećem predizbornom periodu, ali i javnom životu Bosne i Hercegovine, a ne u stranačko-političkom smislu, već više kao moralni autoriteti. Smatra da bi predstojeći izbori u BiH bili bi drugačiji kada bi ljudi od vjere aktivno odbacili društvene i političke etikete koje im drugi pripisuju zbog vlastitih nedostataka.